kojem živi čovjek, jedini nama poznati planet na kojem postoji život. Ona je treći planet po udaljenosti Sunca i najveći planet sa čvrstom površinom u Sunčevom sustavu. Smatra se da je Zemlja nastala prije otprilike 4,6 milijardi godina. Površina Zemlje je 510 milijuna kilometara kvadratnih, od čega na kopno otpada samo 148 milijuna kilometara kvadratnih, odnosno 29% ukupne površine, a ostalo je voda. Zemljena atmosfera sastoji se od više slojeva, a proteže se više stotina kilometara iznad površine. Slojevi atmosfere su troposfera, stratosfera, mezosfera, ionosfera i egzosfera. Zemlja se okreće oko svoje osi od zapada prema istoku. Za jedan pun obrtaj potrebno je oko 24 sata. Zbog rotacije događa se izmjenjivanje dana i noći, te dnevne topline koju Zemlja dobiva od Sunca. Najveći kontinent Zemlje je Azija, koja zauzima 30% ukupne kopnene površine. Najveća država svijeta je Rusija, koja zauzima oko 12% površine kopnene. Dan planeta Zemlje posvećen je očuvanju planete na kojoj živimo, a prvi puta je obilježen 22. travnja 1970. godine u Sjedinjenim Američkim Državama. Ideja je došla od strane senatora Wilsona, koji je htio upozoriti na onečišćenje Zemlje od strane čovjeka i podići javnu svijest o tom problemu. Dana planeta Zemlje širilo se i u druge države. Dan planeta Zemlje ponovo je dobio na značenju 1990. godine, kada je 200 milijuna ljudi u 141 državi sudjelovalo u njegovom obilježavanju. U Hrvatskoj se Dan planeta Zemlje organizirano obilježava od 1990. godine. I mi, učenici 5. B razreda, želimo pridonijeti očuvanje naše planete. A nadamo se da ćete nam i svi vi u tome pomoći. Zato nemojte bacati smeće na ulice, bacite ga u kantu. Razvrstajte otpad jer se neki materijali poput papira, stakla i plastike mogu reciklirati. Planet Zemlja je jedini dom kojeg imamo i zato ga moramo čuvati. Pomozite nam da Zemlja ostane ovakva i da ne postane ovakva.